Tokom sezone zimskih seminara kroz jedno do 20 naučnih disciplina u Petnici će proći oko 1500 srednjoškolaca iz svih krajeva Srbije, ali i iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Crne Gore. Učenici 500 različitih škola će tako imati priliku da svoje prve korake u nauci ostvare u laboratorijama i kabinetima ove prestižne evropske institucije u oblasti neformalnog naučnog obrazovanja. Sezona obrazovnih programa u 2018. godini podrazumeva 4 ciklusa seminara – zimske, prolećne, letnje i jesenje. Tokom cele godine planirana je realizacija preko 160 različitih seminara, kampova, radionica i škola. Za ovu godinu istraživačka stanica Petnica planira i nekoliko eksperimentalnih programa iz oblasti mašinskog učenja, bioinformatike, genetike, preko finansija i ekonomije, do poljoprivrede i klimatskih promjena. U toku je priprema ovih programa u saradnji sa poznatim stručnjacima, ali i bivšim petničarima koji sada uspešno rade širom sveta. Pored toga i motivisane nastavnike ove godine očekuje ponuda seminara za dodatno usavršavanje. Kroz programe u Petnici je za 36 godina rada prošlo oko 50.000 učesnika.